se ističe velikim brojem stečaka i nekropula, koji predstavljaju jednu od najzanimljivijih i najznačajnijih pojava u kulturi i historiji srednjovjekovne Bosne. Evo nas na predivnom rajskom jezeru Bašigovci. Mjesto koje pored prirodne ljepote krasi jedinstven spomenik kulturno-historijskog nasljeđa ovih krajeva. Nekropala stečaka je mjesto koje nas može odvesti u daleku prošlost, čak do 12. stoljeća, od kada datiraju prvi stečci. Dobrodošli u Živinice, dobrodošli u Tuzlanski kanton. Rajsko jezero odlikuje iznimno čista voda bogata ribom, zbog čega je omiljena ribarska destinacija. Oko jezera je lijepo uređena obala, pogodna za šetnju i različite sportske aktivnosti. Nadaleko čuvena Džebarska džamija, jedna od najstarijih u Bosni i Hercegovini, izgrađena je 1463. godine. Izgradnju ove džamije prati i legenda, koja kaže da su Osmanlije, dok su zauzimale gradinu, prirodno utvrđenje iznad Džebara, zarobili dvije djevojke, koje su noću silazile po vodi. Nakon što su ucijenjene, otkriše im kako da pobjede bosansku vojsku. Nakon pobjede donesoše materijal za izgradnju, koji se tokom noći misteriozno premjestio 300 metara dalje od mjesta gdje je ostavljen. Osmanlije na tom mjestu podigoše džamiju. Živinice su smještene u kotlini gornjeg toka rijeke Spreče i okružene su planinama Konjuh, Bišina, Majevica i Ozren. Gradski centar Živinica je lociran na ušću rijeke Gostelje i Oskove i njihovom međuriječju sa Sprečom. Sportski aerodrom Ciljuge se nalazi na samo 2 km udaljenosti od centra grada i od velikog je značaja za turističku ponudu ne samo grada Živinica, već i cijelog regiona. Pruža mogućnost pasioniranim letačima da svojim letećim ljubimcima posjeti Tuzlanski kanton. Na teritoriji Živinica, samo 5 km istočno od centra grada, nalazi se međunarodni aerodrom Tuzla, koji omogućuje jednostavan dolazak turista uz veoma pristupačne cijene avionskih karata. Živinice posjeduju veliki turistički potencijal zbog svojih prirodnih bogatstava i bogatog kulturno-historijskog nasljeđa, pa su poželjna destinacija za posjetitelje koji tragaju za sportsko-rekreativnim, lovnim, vjerskim i zdravstvenim turizmom. Te Živinice. Zaista nas ostavljaju bez daha. Mjesto da odmorite dušu i tijelo, napunite baterije i zaronite u daleku prošlost ovog naselja. Posjetite Tuzlanski kanton. Posjetite Živinice.